Bismillahirrahmanirrahim. Nastavljamo, znači, govor o ovoj knjizi. Dženecke bašće o temeljima vjerovanja od Hasan Kafije Pluščaka. I knjigu je preveo, znači, bilješkama propratio Mehmed Hanđić. Sad ovdje oni, znači, pošto slabo znaju hadis, to su ti ekstremne hanefije. Malo je tu, znači, ljudi koji su proučavali hadis iskreno. U nekim generacijama, pogotovo i kasni u Bosni, a u Bosni oni lažu, oni se pretvaraju, znači hanefije koje znamo, to su talibani, kakav ali ove hođusije, to su sve mušici, sihirbazi, kakat. Ako hoće da gledaju hanefijski mezheb, nek nako slijede talibane, to ti je hanefijski mezheb. Oni znači isto, ko što hođe danas uzimaju, kaže ovaj jedan hođusija mušik, kaže, spominje se u hadisu, kaže, ko kaže la ilaha illallah, uće u dženet. I ima tako. Ima znači rivajeta ili na smrtnoj postelji ko kaže čije zadnje riječi budu ući u dženet. I onda on kaže, vidiš, kaže, ovo stoji da ko kaže, ne mora se znači po tome raditi, ne mora se, kaže, ni vjerovati. Dodaju neki. I onda kaže, jo, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ne mora se u to vjerovati. Jer kaže, on kaže u hadisu, onaj, tako i tako, da ko kaže, la ilaha illallah, da će ući u dženet, znači ne mora se ni vjerovati u Muhammedu Rasulullah. Kaže, ovo ne treba. Allah ga uništio, koji je to mušik, vjeruje u hadis čovjeka u kog tvrdi da uopšte ne treba vjerovati. Šta ne treba vjerovati da nije postojao, da nije govorio istinu? Šta ne treba vjerovati? Ako bi to bilo, zašto onda Kur'an, zašto onda išta raditi? Samo da kaže jednom čovjeku u životu, ako je tako po ovim ekstremnim murđijama, da samo jednom čovjeku u životu kaže la ilaha illa bez da zna, bez da radi, bez da to znači održava, znači da krši, da čini kufr širk, dovoljno mu je. Kao što kršćani imaju, već sam to, ili o tome smo govorili u Bibliji, kaže ko vjeruje da je Krist umro za njegova djela, znači za njegove grijehe, za njegova loša djela, ta je u znači raju, nevezano šta radi prije, poslije, znači taman je psovao, palio, borio se protiv kršćana, znači ništa. Samo ako vjeruješ da je Krist umro za tvoja djela, ti si u raju. Da nas Allah sačuva toga, te paganske akide, to je šajtanu najdraže, sotoni najdraže, taka priča. Samo ako kažeš to, samo uradi to, ili ko što ove hođusije, kad zakopavaju mrtve balije, imaju neke dove koji mu zapiše, ubaci u džep, ubaci kad ga zakopavaju tamo u kefine, čefine i zakopa kad nema s ovom dovom i umro s tovim zapisom, nema, on je u dženetu. I onda imaju sve pogrešna djela, kaže, ne nisi vjernik dok ne uzočituješ i ne uzradiš djela koja ti se naređuju. Znači u jednom hadisu što nije spomenuto, oni kažu, vidiš ovdje je tako rekao. Znači potpuno tumače, znači uzmu jedan hadis iz konteksta, a umjesto kad se jedno pitanje vraćaju da se svi hadisi spomenu i svi ajete se spomenu i sav govor, znači oni prvi generacija, znači njihovi džma, pa da se to vidi, da se to prostudira, a ne samo uzeti jedan hadis i onda sve ostalo je odbaciti. I kaže dalje, to nam sve svjedoči da čovjek postaje vjernik s vjerovanjem kojemu je u srcu i koje se trajno uvijek ponavlja i nalazi. Znači nikako ne narušava svoj iman, dok možda ove neke nisu rekli ovi davitelji, ovi pozivači u demokratiju, u kufr, u širk, ovi pozivači u džahenem što su rekli, ne moraš njega protekvirit dok sam za sebe ne kaže da je teista. Čak ako kaže nešto drugo, ne, samo kaže da je teista, znači samo pokaže da Bog ne postoji. Samo zato ga oni da tekvire. I to će možda htjet da mu nabace, nije čak i kametul huđe, da mu uspostave, jel, ko da se treba to što uspostavlja, da mu uspostave kao nešto, nego oni imaju taj, kao metilivici, fehmul huđe. Znači, ti moraš da razumiješ da on se bori, navodno, s čovjekom, da on razumije što je nemoguće, da će, da on njega prisili na razum, da on razumije djela. To i ne postoji u šarijatu, to nema ni u šeitana možda. Sad spominjaju neke sekte vam u fusnoti, znači ovo je odradio, ovo je bolje što je napisao Mehmed Hanđić nego ovaj Hasan Kafija Pluščak. Spominju znači učenje ovih nekih sektaša i kaže, spominje ovoga najizrazitije zastupanje Ibn Kerama je to da je Bog gore, da je na svom aršu prijestolu i da je materija dževher. I sad spominje da su neki prelaze na islam, neki kršćane u ono. Znači, u prevodu, jednom od prevoda bosanski Kur'ana na bosanski jezik od Hadži Ali Reze Karabega, na primjer, ima da Allah sjedi iznad arša. Oni su, znači, krenuli korak dalje i to je pogrešno. Znači, rekli smo kad smo govorili o akidi, znači, zaustavimo se gdje je stao tekst. Znači, Allah se uzvisio iznad arša, kao što stoji, to prihvatamo. I prihvatamo, znamo da je značenje arš, nismo ga vidjeli, znamo da je, znači, arš je prijesto.
kakav je i tu suštinu toga ne znamo. Znači, istina je to, to je hak. Ali ovi neki idu dalje, kaže, pošto je prijesto mjesto na kojem se sjedi, onda kaže i Bog sjedi. Znači, to je korak dalje, to je pogrešno. Onda ovo isto kad kažu Dželher, ili što je neki Rafidija rekao, znači, Bog je džism, tijelo. Pa ako kažeš nije, onda si za nijekao neku njegovu novotariju, ili ako kažeš da jest, rekao si ono što nije tačno, znači opet si pogriješio, opet ideš tamo gdje ne smiješ, opet se u najmanju nuku vrtiš oko kufra. Znači, na takvim mjestima dževher je nije dževher, džism je nije džism, tu se ne kaže ništa. Znači, tu se staje. Niti ćemo poreći ono što nije rečeno, niti ćemo potvrditi ono što nije rečeno, nego tu ćemo ostaviti. Ako bi neko rekao, znači, Allah nije iznad Arša, mi bi rekli to je pogrešno, takav laže, takav je kafir. Kao što je Ebu Hanifa, kad je upitan šta kažeš onome koji ne zna gdje Allah, rekao takav je kafir. Znači, potvrdit ćemo ono što dolazi tekstom Kur'ana i Suneta, a ono što se suprotstavlja tome, to ćemo poreći, a ono što se nikako ne spominje, znači ne može doći ni pod ono da se potvrdi, ni pod ono da se odbije, tu ćemo prešutiti, tu nećemo, znači, ništa reći. I onda spominje toga Fahrudina Razija, već smo ga spominjali, koji je vjerovao u zvijezde kao što stoji u njegovim knjigama, pa ako se pokaje dobro jes musliman, nijes, a ako nije, znači ne samo da se može čovjek upravljati prema zvijezdama mornar, nego da se upravlja sudbina, znači potpuno pogrešno protumačio, Allah najbolje zna, to nije taj tevil gdje bi se čovjek mogao opravdati. I sad spominju te sekte razne, sekte spominje i onoga Džehma ibn Safvana, znači toga mušika, osnivača jele te paganske sekte Džehmija, a nažalost po pitanju tih sekti i ova stara ulema kad čitamo, znači nasljeđivali su mišljenja jedni drugih i napravili su nažalost velike greške, tako da velika ulema kaže imaju četiri sekte osnove, pa onda navode ih, pa kad dođu do Džehmija kažu Džehmije nisu od Islama, a samo, znači, greška je što uopšte te ikakve sekte pripisuju Islam, znači svaka sekta je otpadnička i svaki pripadnik svake sekte je mušik kafir. Osim onoga koji kao visi s tim ljudima, nije mu nešto jasno i ne čini kufr širk, ne vjeruje u kufr širk. A ako čini, ako radi, ne može biti nikak musliman. Ko pije alkohol, to je pjandura, ko puši, taj pušač, ko krade, taj lopov, ko čini širk, taj mušik, to su osnova vjere. I nema to, znaš, onaj čini širki kufr, nije on mušik kafir. Ne, Boga mi, to nisu osnovi vjere. Osnovi su da ako čini širki kufr, da je takav mušik kafir. I znači, od te stare dobre uleme, znači, koji su pobrkali, pomiješali, znači, za Džehmije će reći da su oni nisu nikak od Islama, za ove druge sekte, kao Sufije, Šije, reće kao to su od Islama, za Havarđa, znamo, jeli, decidno, hadisima, jajetima, da su to sigurno nevjernici, mušici, ne samo njihove vođe glavešine, to se nalazi čak i u knjigama Ibn Temi i ostali gdje, su samo nasljeđivali greške, znači bar u tom momentu dok su to opisali, bar u tim knjigama što smo kod njih našli, da tekfire samo glavešine, ne tekfire iste te mušrike koji nisu glavešine, a potpuno znači pokojavaju se u kufru i širku, što je pogrešno, pa sad to prebacimo ovim tekfircima koji tvrde da oni slijede propise, da oni idu po pravilima, da nije bitno ime, eto onda pretekfirite Ibn Temi i ove, jer sam našao u to njihovim knjigama, ako hoćete da povjerujete, ja ću donijeti fetvu, donijet ću ti sve dokaz, tačno, a ne da ti meni kažeš da sam ja kafir što tekfirim Ibn Temi. Ja to ne radim, ja ne tekfirim, ali ću ti reći za ono, za ljude koje vi tekfirite, mene i ostale muslimane tekfirite, za manje nego zašto po vašim pravilima treba da protekfirite Ebu Hanifu i Ibn Temi, i Ahmed Ibn Hanbala i Ibn Kajma i ostale učenjake, čak i neki ashabe koji im obećan dženet, koji kažu isto da će se dženet da će se džehennem isprazniti, tvrde neki ashabi koji im obećan dženet, ali sad da ne otvaram to poglavlje, a kasnije ćemo spominjati, tvrde znači ono što ne može nikako biti tačno, i neki od njih ohalavljuju haram, pa kažu dozvoljeno je, jeli, meso ovoga magarca pitomog domaćeg, znači protekvirite njih ako smijete, pretjerajte se znači u tekfiru i vi ste tekfirci mušici.